Druga faza investicijonog održavanja delova ulica u gradu Vršcu trajala je oko 30 dana. Nakon asfaltiranja ulice Ive Milutinović, ovih dana privode se kraju i radovi na rekonstrukciji ulice Đurđa Smederevca. Prošle godine urađen je i najveći deo posla. Urađene su prve faze u kojoj smo ovde u Đurđa Smederevca praktično u saradnji sa drugim oktobrom izmenili i uradili kanalizacione priključke za stanovnike ove ulice. Uradili smo deo atmosferske kanalizacije kako bi se prikupljale vode koje dolaze sa brega i evo sada se završava i ovaj deo uređenja ovog kolovozne trake. Ukupna vrednost radova u obe vršačke ulice je oko 4 miliona dinara. Vrednost radova u ovom delu je negde oko 1 milion 970 hiljada, dok smo u Ive Milutinovića, tamo je deo te ulice bio negde u iznosu od 2 miliona i 170 hiljada dinara. Izvođač radova u ulici Đurđa Smederevca je preduzeće Štrabak Vojvodina Put, a rok za njihov završetak je 1. jun. Asfaltiranjem Đurđa Smederevca poslovi na rekonstrukciji ulica u gradu su završeni. Ono što se čekuje u narednom periodu jesu poslovi na izgradnji bazena na gradskom jezeru kao i sanacije korita Mesić.